uvaženi gosti, dragi pristupnici. Čast mi je zadovoljstvo predstaviti dekana Prehrambeno-tehnološkog fakulteta Osijek, profesora doktora znanosti Jurislava Babića, koji će otvoriti svečanost promoviranja sveučilišnih prvostupnika inženjera Prehrambeno-tehnološkog fakulteta. Poštovani roditelji, članovi obitelji i prijatelji naših pristupnika. Sve vas skupa pozdravljam na početku 10. svečanosti promoviranja sveučilišnih prvostupnika inženjera prehrambene tehnologije Prehrambeno-tehnološkog fakulteta Osijek. Posebno mi je drago što danas, kao dekan ovog fakulteta, imam čast sudjelovati u promociji ove skupine mladih ljudi koji su svojim radom i učenjem, ali i svojim ponašanjem pokazali da su ozbiljni i odgovorni. Ove djevojke i mladići danas su pred nama jer su završili prvu etapu na putu svog visokoškolskog obrazovanja. Uprava fakulteta je u svojim studentima imala prave sugovornike. I to je jedan od razloga što bez većih problema savladavamo teškoće i izazove koji nam se nađu na putu. Uprava i svi zaposlenici fakulteta pružali su i dalje će pružati potporu studentima u svim njihovim nastavnim i izvannastavnim aktivnostima. Poštovani pristupnici, siguran sam da je i ovo jedan od značajnijih dana u vašoj karijeri, jedna velika prekretnica. Vi i svi koji su vam pomagali da uspješno privedete kraju ovaj studij, možete danas biti sretni i ponosni. Završili ste preddiplomski sveučilišni studij i ja vam u ime svih zaposlenika Prehrambeno-tehnološkog fakulteta Osijek u svoje ime osobno čestitam. Međutim, vaše učenje ovim nikako ne prestaje. Većina vas nastavila je svoje obrazovanje upisom diplomskog studija, a vas koji to niste pozivam da nastavite s obrazovanjem na nekom od studija PTF-a. Ne zaboravite da je PTF vaš partner i nakon završetka studija. Tijekom čitavog vašeg radnog vijeka da vam se uvijek možete obratiti za pomoć, ali i za suradnju. Vjerujem da znate kako PTF ima usklađene studije s Bolonjskom deklaracijom, tako da se danas na fakultetu studira po šemi 3+2+3, pri čemu imamo ustrojen jedan preddiplomski studij, 3 diplomska, poslijediplomski doktorski studij i 3 poslijediplomska sveučilišna studija. Uz navedene studije na fakultetu se izvode i različiti programi cjeloživotnog učenja. Svi ovi studiji, kao i stručnost i zalaganje zaposlenika fakulteta, čini PTF jednim od poželjnijih mjesta za stjecanje novih znanja. Od početka izvođena studija prehrambene tehnologije u Osijeku, davne akademske 1970-71. do danas, više od 2000 studenata završilo je neki od studija PTF-a. Poštovani roditelji, poštovani članovi obitelji, u ime mladih ljudi koji danas stoje tu pred vama, zahvaljujem na potporu koju ste im dali tijekom studija, jer siguran sam da bi bez te potpore sve ovo bilo teško ostvariti. S pravom možete biti ponosni na vašu djecu koja su pokazala da su bila vrijedna vašeg povjerenja, da su dostigli visoko postavljeni cilj. Naravno, zahvaljujemo vam i na povjerenju koji ste ukazali nama, poslavši vašu djecu da studiraju na ovom fakultetu. Zahvaljujem svim kolegicama i kolegama, nastavnicima i suradnicima koji su uložili trud da im prenesu znanje, kao i svim drugim zaposlenicima fakulteta koji su doprinijeli ostvarenju istog cilja. Znamo da je na tom putu bilo i poteškoća, ali to što smo danas ovdje i što sudjelujemo u ovom svečanom činu dokaz je da smo uspješno sve riješili. Poštovani pristupnici, kolegice i kolege, još jednom u ime svih zaposlenika Prehrambeno-tehnološkog fakulteta Osijek i u svoje ime čestitam vam i želim vam puno privatnog i poslovnog uspjeha i naravno svako dobro pogodu nadolazećih vlada. Sada prelazimo na svečani dio promocije i predstavljamo
pozdravljam promotore. Prodekanicu za nastavu, profesoricu Danijelu Čačić-Kenjerić. Prodekanicu za znanost, izvanrednu profesoricu Stelu Jokić. I prodekanicu za razvojno-stručni rad, izvanrednu profesoricu Lidiju Jaković. A sada molim pristupnike da ustanu da ćemo krenuti sa svećanjem. Budući da ste izvršili sve obveze potrebne za završetak studija propisane studijskim programom i statutom Prehrambeno-tehnološkog fakulteta Osijek, ne postoje nikakve zapreke da vam uručimo diplome kojima vam se potvrđuje završetak studija i akademski naziv. No, prije nego što izvršimo ovaj svečani čin podjele diploma, pozivamo vas da ovom fakultetu i sveučilištu Josipa Juraja Strossmayera u Osijeku date svečano obećanje. Da ćete uvijek poštovati ovaj fakultet i ostati vjerni načelima koje fakultet gaji. Da ćete znanje stečeno na ovom fakultetu i dalje teorijski produktivati i razvijati svojim praktičnim radom kako biste što više doprinijeli napretku struke. I da ćete svoje znanje i snage upotrijebiti u radu za dobro svoga naroda i svoje domovine. U ime Sveučilišta Josipa Juraja Strossmayera u Osijeku, Prehrambeno-tehnološkog fakulteta Osijek, primam vaše svečano obećanje. Sveučilište u Osijeku, Prehrambeno-tehnološki fakultet Osijek, priznaje vam stečeni akademski naziv te sva prava koja vam po zakonu pripadaju. Proglašavam vas sveučilišnim prvostupnicama, inženjerkama prehrambene tehnologije, odnosno sveučilišnim prvostupnicima, inženjerima prehrambene tehnologije. Kao potvrdu priznanja akademskog naziva predat ću vam diplome s pečatom Prehrambeno-tehnološkog fakulteta Sveučilišta u Osijeku. Valentina Sudar, prehrana i Alzheimerova bolest, mentor profesorica Danijela Čačić-Kenjerić. Marin Crnčan, hrvatske izvorne pasmine goveda i svinja, mentor, docent Krešimir Mastanjević. Gabriela Grgurić, proizvodnja hladno prešenog repičinog ulja, mentor, profesor Tihomir Moslavac. Maja Domiter, prehrana i dijabetes tipa 1 od djece, mentor, docentica Ines Banjakin. Boris Miškić, primjena ječma u proizvodnji pekarskih proizvoda, mentor, izvanredni profesor Marko Jukić. Josipa Jelić, aflatoksini u mlijeku i mliječnim proizvodima, mentor, profesor Vedran Slačanac. Andrijana Martinović, tehnologija proizvodnje hladno prešenog lanenog ulja, mentor, profesor Tihomir Moslavac. Ana Marija Pačko, praćenje kvalitete brašna u laboratoriju Mlina Slavonija Županja d.d., mentor, profesor Daliborka Koceva-Konglera. Mirjana Romić, primjena membranske tehnologije obrade otpadnih voda, mentor, izvanredna profesorica Mirna Habuda-Stanić.
Maja Jergović, utjecaj čokolade na funkciju mozga, mentor, docentica Ines Banjari. Maja Marić, određivanje kemijskog sastava, tvari, boje i arome u bijelim vinima Baranjskog vinogorja, mentor, izvanredna profesorica Anita Pikler. Bravo, Majo! Valentina Klobučarić, sirak kao sirovina u prehrambenoj industriji, mentor, profesorica Daliborka Koceva-Komlenić. Ružića Ivkić, oksidacijska stabilnost hladno prešenog repičinog ulja, mentor, profesor Tihomir Moslavac. Mato Brašnić, svojstva, sastav i prehrambena vrijednost žitarica, mentor, profesorica Daliborka Koceva-Komlenić. Ela Šnjarić, tehnologija proizvodnje i mjerenja zobi te primjena zobi u prehrani, mentor, profesorica Daliborka Koceva-Komlenić. Lucija Longin, utjecaj parametara mikrovalnog zagrijavanja i dodatka antioksidanasa na održivost maslinovog ulja sorte Oblica, mentor, profesor Tihomir Moslavac. Magdalena Mikić, fermentacija vina metodom Delastache, mentor, izvanredna profesorica Anita Pikler. Iva Barišić, ekološki aspekti ambalaže, mentor, izvanredna profesorica Lidija Jakobek-Farman. Melita Mihaljević, primjena tekućinske kromatografije za određivanje vitamina C u sokovima od povrća, mentor, docentica Ivana Planjak. Tatjana Spajić, antioksidativna aktivnost modelnih sustava pektin, šećer i fenoli, mentor, profesorica Mirela Kopjar. Luka Krijan, slobodni radikali, mentor, docentica Dana Gaša-Sokač. Igor Havlik, utjecaj abiotičkih čimbenika na rast mikroorganizama, mentor, docentica Lidija Dujlović. Marko Mihalina, protazom, struktura i funkcija, mentor, izvanredni profesor Ivica Strelac. Ana Marija Prodanović, sastav i ljekovita svojstva matrične mliječi, mentor, docentica Ivana Planjak. Jelena Lijić, karcinom debelog crijeva, povezano s unosom crvenog mesa i začinjene hrane, mentor, docentica Ines Banjari. Mirna Matančević, mikrobna ekologija, mentor, docentica Lidija Dujmović. Roberto Šimunović, tradicionalna tehnologija proizvodnje švargla hlačenice, mentor, profesor Dragan Kovačević. Anja Privara, aminokiselinski sastav proteina, mentor, izvanredni profesor Ivica Strelac. Dalija Božanović, alkaloidi, prirodni organski spojevi s dušikom, mentor, docentica Dana Gaša-Sokač. Mirna Tokić, kvazivitamini, mentor, profesorica Danijela Čačić-Kenjerić. Bruno Kusjak, virusne i gljivične bolesti, mentor, docentica Lidija Dujmović.
Brkić, primjena procesa apsorpcije, mentor, izvanredna profesorica Lidija Jakovec-Baron. Jelena Moretić, konzerviranje tradicionalnih mesnih proizvoda sušenjem, mentor, profesor Dragan Kovačević. Ana Marija Dukarić, entropija kao kriterij spontanosti reakcije, mentor, izvanredna profesorica Lidija Jakovec-Baron. Mirjana Glavaš, fizikalno-kemijski parametri kvalitete meda, mentor, docentica Ivana Klanjak. Marijana Jurkić, terapijski mliječni proizvodi, probiotici, mentor, profesor Vedran Slovčanac. Mateja Liška, utjecaj ugljikohidrata, mliječne komponente žumanjka jajeta na reološka svojstva majoneze s dodatkom pulpe maline, mentor, profesor Tihomir Moslavac. Teo Lukačić, razlike u tehnologiji proizvodnje slavonske i švarcvalske šunke, mentor, profesor Dragan Kovačević. Ivan Oršolić, pasmine svinja za proizvodnju šunki i pršuta, mentor, profesor Dragan Kovačević. Ela Puškarić, sredstva za dezinfekciju u prehrambenoj industriji, mentor, izvanredna profesorica Đurđica Ačkar. Darija Domitrović, pršuti, zaštićeni oznakom izvornosti na razini Evropske unije, mentor, docent Krešimir Mestanjević. Ana Stažić, ekstruzija u procesima prehrambene industrije, mentor, izvanredna profesorica Aneta Pikler. Tatjana Čanji, hrana i acidobazni sustav organizma, mentor, profesorica Danijela Čačić-Kenjerić. Jovana Grgić, biološki aktivni sastojci mlijeka, mentor, docentica Mirela Lučan. Tamara Radanović, procesi stabilizacije i taloženja u proizvodnji crnih vina, mentor, izvanredna profesorica Anita Pikler. Pamela Radman, dobra higijenska praksa u proizvodnji hrane, mentor, izvanredna profesorica Đurđica Ačkar. Ivana Anić, derivati karboksilnih kiselina, triacilgliceroli, mentor, docentica Dajana Gašić-Tokač. Mladen Cestar, dijabetes tipa 1, epidemiologija, dijetetski režim i mogućnosti prehrambene industrije u proširenju palete proizvoda, mentor, profesorica Danijela Čačić-Kenjerić. Iva Čevapović, procesi filtracije vina, mentor, izvanredna profesorica Anita Pikler. Sara Čorluka, hrana i anemija uslijed deficita željezo, mentor, docentica Ines Banjani. Dorotea Fischer, metabolizam fruktoze, mentor, izvanredni profesor Ivica Streles. Valentina Glavačević, posljedice deficita vitamina B kompleksa, mentor, profesorica Danijela Čačić-Kenjerić.
Martina Gložinić, niskougljikohidratne dijete i redukcija tjelesne mase, mentor profesorica Danijela Čačić-Kenjerić. Eleonora Jažić, karakteristike i primjena propolisa, mentor profesorica Danijela Čačić-Kenjerić. Denis Jelić, funkcionalna svojstva crnog kima, mentor docentica Ines Banjari. Josip Jelinić, određivanje ekspanzijskog omjera i dijametra ekstrudata s dodatkom pšenice obogaćene selenom, mentor profesor Jurislav Babić. Danijela Jerbić, umjerenom konzumacijom piva do dobrobiti za zdravlje, mentor docentica Kristina Mastanjević. Marijana Jurašinović, proizvodnja majoneze i reološka svojstva, mentor profesor Tihomir Moslavac. Ivana Jurić, higijenska ispravnost mlijeka i mliječnih proizvoda u Republici Hrvatskoj, mentor profesor Vedran Savčanac. Antonio Kuđeraj, uklanjanje mangane i željeza iz vode za piće, izvanredna profesorica Mirna Pabuda-Stanić. Maja Kotris, proizvodne linije tvornice Karolina d.o.o., mentor izvanredna profesorica Đurđica Ačkar. Azra Kovačić, utjecaj antioksidanasa na održivost maslinovog ulja sorte Istarska Črnica, mentor profesor Tihomir Moslavac. Jelena Kronić, praćenje kakvoće zraka u Republici Hrvatskoj, mentor izvanredna profesorica Mirna Pabuda-Stanić. Mihaela Marić, jestivi klaonički nusproizvodi, mentor docent Krešimir Mastanjević. Tanja Marić, obrada otpadnih voda biljnim uređajima, mentor izvanredna profesorica Natalija Velić. Dajana Matić, proces rafinacije biljnih ulja, mentor profesor Tihomir Moslavac. Marija Moslavac, tehnike rada u mikrobiološkom laboratoriju Zavoda za javno zdravstvo Osječko-baranjske županije, mentor docentica Lidija Dujmović. Ana Marija Njegovec, biološki procesi pročišćavanja otpadnih voda, mentor izvanredna profesorica Mirna Pabuda-Stanić. Gabriela Perković, apsorpcija polifenola na beta-glukanu, mentor izvanredna profesorica Lidija Jakube-Baron. Matea Pleško, antimikrobni agens i mentor docentica Lidija Dujmović. Martin Potočnik, šaperoni struktura i funkcija, mentor izvanredni profesor Ivica Strelec. Andreja Ripić, parametri teksture modelnih sustava, škrop, guar, guma, šećer i mentor, profesorica Mirela Kopija. Olivera Rudić, antikancerogena
kancerogene tvari u hrani mentor, profesorica Danijela Čačić-Kenjerić. Renata Samadžić, obrada voda grada Gospodin Miholjca, mentor, izvanredna profesorica Mirna Habuda-Stanić. Mateja Sršić, mikrofiziološke osobine enterobakterija, mentor, docentica Lidija Dujmović. Mija Sučić, senzorska svojstva odabranih uniflornih vrsta meda, mentor, docentica Ivana Planjak. Ivan Šantić, monitoring vodocrpilišta Osječko-baranjske županije, mentor, izvanredna profesorica Mirna Habuda-Stanić. Karla Špehar, inhibicija tirozinaze kumarinima, mentor, izvanredni profesor Ivica Strelec. Marijana Tomljanović, utjecaj pripreme sjemenke lana na iskorištenje hladno prešenog lanenog ulja, mentor, profesor Tihomir Moslovac. Stjepana Tomljenović, proizvodnja čokolade u tvornici Kandit, mentor, izvanredna profesorica Đurđica Ačkar. Ana Tutić, faktori koji utječu na prijenos tvari u procesu kruto tekuće ekstrakcije polifenola iz stropa grožđa, mentor, izvanredna profesorica Mirela Planinić. Roberto Ukić, arginin, uloga organizmu, prehrambeni izvor i suplementacija, mentor, profesorica Danijela Čačić-Kenjerić. Tomislav Vukas, zanimljiva povijest pseudoznanstvene primjene radija, mentor, profesor Tomislav Klapec. Posljednja, ali nipošto manje važna, Anđela Zeko-Pivač, kinetika kruto tekuće ekstrakcije bioaktivnih tvari iz stropa grožđa, mentor, izvanredna profesorica Ana Bucić. Sada vas molim da još jedan put zajedničku pjesmu čestitamo svim našim. Molim prodekanicu, profesoricu Danijelu Čačić-Kenjerić, da pročita odluku o dodjeli dekanove nagrade za ostvareni uspjeh tijekom studija. Temeljem statuta Prehrambeno-tehnološkog fakulteta Osijek, 6. prosinca 2017. godine, dekan fakulteta donio je sljedeću odluku. Dodjeljuje se dekanova nagrada u 2017. godini studentima koji su završili preddiplomski, odnosno diplomski studij kako slijedi. Sa preddiplomskog studija nagrada je dodijeljena kolegici Jeleni Kronić, prvostupnici prehrambene tehnologije, za najbolji ostvaren uspjeh tijekom studija za generaciju 2014-15 studenata preddiplomskog studija prehrambena tehnologija. Nagrada se sastoji od pisanog priznanja i poklona. A sada pozivam Anju Privara, sveučilišnu prvostupnicu inženjerku, da se u ime svih danas promoviranih pristupnika obrati nazočnim. Cijenjeni gospodine dekane, poštovani profesori, cijenjeni roditelji i dragi prijatelji. Kada sam počela pisati ovu zahvalu, zastala sam već nakon prve rečenice.
Prisjetila sam se onog dana kada sam prvi puta kročila hodnicima našeg fakulteta. Sjećam se da sam bila vrlo uzbuđena jer sam znala da su upravo ti trenuci početci novog životnog razdoblja. Ali isto tako, sjećam se da sam bila vrlo uplašena jer nisam znala što me čeka. A danas mi je izuzetna čast što vas mogu sve srdačno pozdraviti u ime svojih kolegica i kolega te u svoje osobno ime povodom svečanosti promoviranja diplomiranih inženjera Prehrambeno-tehnološkog fakulteta Osijek. Ovim putem se u ime svih nas želim zahvaliti svima koji su nam pomogli tijekom našeg školovanja. Dragi profesori, hvala vam što nam niste olakšali put do diplome. Što ste se maksimalno trudili prenijeti nam vaše znanje i vještine. Uspjeli ste usaditi u nas težnju za konstantnim napretkom i za konstantnim razvijanjem. Hvala vam što ste nas učili da ne odustajemo na prvoj prilici i da sagledamo stvari iz drugačije perspektive. Uvijek ste pokazivali interes, razumijevanje i istinsku brigu za sve nas i na tome vam najveća hvala. Veliko hvala i asistentima, tehničarima, suradnicima i ostalim zaposlenicima Prehrambeno-tehnološkog fakulteta Osijek na svakoj pomoći, sugestijama te odvojenom vremenu za svakoga od nas. Osobno želim zahvaliti našim gospođama iz referade, Jasni i Renati, što su nas uvijek dočekale s osmijehom i što su nam svojim savjetima olakšale protekle godine studiranja. Dragi roditelji, ne postoje riječi kojima bi vam se mogli zahvaliti na tome što ste nam omogućili studiranje i na tome što danas stojimo ponosno pred svima vama. Hvala na svoj brizi i ljubavi, na svakoj neprospavanoj noći kada smo imali neki važan ispit ili kolokvij. Na svakom savjetu, ali i na svakoj kritici kada je ona bila potrebna. Nikada vam se nećemo moći odužiti za sve što ste napravili za nas. Želimo zahvaliti obitelji i svim našim prijateljima koji su također bili uz nas, koji su nas ohrabrivali pred svaki kolokvij i ispit, koji su s nama slavili i tugovali. I za kraj, hvala svim nazočnima koji su uvećali ovaj svečani trenutak, a svojim kolegicama i kolegama želim puno uspjeha u nastavku školovanja. Slijedi kratki glazbeni program koji će nam predstaviti Akademski pjevački zbor Umjetničke akademije u Osijeku pod ravnanjem izvanredne profesorice Antonete.
zboru. Hvala svima vama što ste došli i svojim dolaskom uveličali ovaj događaj koji ćemo završiti sa studentskom himnom Gaudamus Igitur. Molim samo prisutnike da nakon himne ostanu pa ćemo se zajednički slikati.